Ekskluzivno Parovi uživo 24 sata. Skandali koje nikada ne vidite. Na dva kanala. Nova sezona. Samo na NET TV Plusu. Za gledaoce iz inostranstva. Kombinujte i uštedite. Iskoristite jedinstvenu ponudu i kupite boks po 50% nižoj ceni. Ne zaboravite da plaćate samo 10 meseci, a gledate 12. Pozovite odmah ili posjetite našu web adresu.